Pojava takozvane prljave kiše je uobičajena pojava pre svega u hladnom delu godine u našim krajevima. Posljedica je prenosa prašine iz Severne Afrike, u ovom slučaju iz Maroka i Alžira, preko Španije, Francuske, Severa Italije, oblasti Alpa. I uobičajeno je da sa prvom kišom ta prašina pada na tlo, to jest kiša ispira tu prašinu i vide se tragovi na asfaltu, na automobilima, na krovovima. Nije nikakva opasna pojava, znači prirodna pojava, događa se više puta u toku sezone i tako da nazad decenijama, da ne kažemo vekovima, znači prirodna pojava. A što se tiče vremenske situacije, ovo je znak kad je početak kiše i priliv hladnijeg vazduha, a pojava prašine sa kišom je znak da dolazi topli vazduh posle koga dolazi i hladni, što znači da će narednih nekoliko dana i bolje rečeno do 22. a marta biti jedna hladnija varijanta vremena sa temperaturom ono maksimalno 2-3 stepena ispod nule. Znači na području Novog Sada i Vojvodine to bi bile maksimalne temperature od 8 do 11, a u jutarnjim satima od subote kad sledi razvedravanje, znači u petak sledi razvedravanje, pa od subote negdje do 22. bit će jutarnjih mrazeva između minus 6 i minus 2 stepena. A od 23. pa do kraja marta toplije vreme, porast temperature, možda kažemo ulazak u prolećno vreme, najtoplije negde oko 26. 7. marta kad bi u pojedinim mestima temperatura dostigla i 20 stepeni.